Hoćemo. Hajmo. Slikom ćemo do Banje Luke gdje je naš Vladimir Šužak. Vlado, kako protiče skup? Jesu li počelo obraćanje? Melisa, da li se čujemo? Čujem. Čujem ja tebe. Čujem, Laro. Molim. Jedno je rješavanje stambenog pitanja, odnosno Bihate, jedan travnik. Elma šut. ponovit ću ovo, izvin. Još jednom za svaki slučaj. Jahorini i u koncertima koji su pripremljeni. Iz početka. Mm-hmm. Nakon više mjesečnih... Možda vratiti samo ovu najavu, znači ne vidim slova. Sada im vidim. Vidim se ovaj telefon u ruci. U kantonu Sarajevo na početkom naredne godine planiran je početak... Početkom početak. Biće... jel te? Jesam. Drži. Aha, ispod stavi. Samo sekunda smislim, samo malo. Moj... 640 parcela površine 175 hektara. Šiška mi ova ide na živce. Vjetar, sprzo se. Ne može, daj mi kutila, jedno je tamo majte. Što bi ima daj se žena? Larisa Omerčić, BHT1, Tirana. Može. Valjda će opaliti od prve. Dva projekta na kojima grad Konjice radi... Mirela Bektić. Ej. Mirela Zonić, BHT1, Banović. Neješ mi ovo gafove, šutim ko zalive... Nije nam, ja mislim, dignut regler.